kada treba da prevedemo broj iz jednog brojevnog sistema u drugi brojevni sistem, tako da je osnova jednog brojevnog sistema stepen drugog brojevnog sistema, mi tada to prevođenje možemo da izvršimo mnogo jednostavnije i brže. Primjer takvog prevođenja jesu binarno-oktalne konverzije brojeva, odnosno da iz binarno prevedemo u oktalni sistem ili iz oktalno da prevedemo u binarni sistem. E sad, prvo ćemo da vidimo kako prevodimo brojeve iz binarnog broja u oktalni sistem. Konverzija binarnog broja u oktalni vrši se sledećim postupkom. Napraviti grupe od po tri binarne cifre, počevši od cifre najmanje težine s desna u levo. Ukoliko za prvu grupu sa leve strane ostane manje od tri cifre, dopisati potreban broj 0 do popune grupe. Dakle, levo od cifre najveće težine. Sljedeći korak je svaku grupu binarnih cifara predstaviti jednom oktalnom cifrom prema tabeli koju smo radili na času. Oktalni broj formirati od dobijenih oktalnih cifara u istom redosledu u kom su raspoređene binarne grupe cifara. Da, što se tiče binarno-oktalnih konverzija, imamo vezu da je sistem sa osnovom 2, 2 na 3 jednako je 8. Da, ja ću imati grupu od 3 cifre 1, 2, 3 u binarnom sistemu i to će mi biti jedna cifra u oktalnom sistemu. Koristim ovu vezu da bi brže preveo iz binarnog u oktal. I sada primjer, ako ima 1, 0, 1, 0, 1, 0, 0, 1. Iz binarno treba da prevedem u oktalni. Skraćeni postupak, malo drži, jeste omogućen zbog toga što je 2 na 3 jednako 8. I što će mi 3 cifre binarnog formirati jednu cifru oktalnog sistema. I sad, počevši s desne strane nalevo, formiram grupe od po tri binarne cifre. Dakle, tri binarne cifre ovde, tri binarne cifre ovde i ovde, pošto mi fali jedna cifra da bi ovo bila grupa od tri cifre, dopisat ću potreban broj 0. E sad, ovo se lako prevodi. Ovo je 1 puta 2 na nulti, ovo je cifra 1 u oktalnu. Ovo je 1 puta 2 na nulti plus 0 puta 2 na prvi plus 1 puta 2 na drugi. Ovo mi je 4 plus 1, ovo mi je cifra 5. Ovo će da mi bude 0 puta 2 na nulti plus 1 puta 2 na prvi plus 0 puta 2 na drugi. I ovo će mi biti samo 1 puta 2 na prvi, ovo je cifra 2. Tako da je meni ovaj broj iz binarnog jednako oktalno 2, 5, 1 u oktalnom sistemu. I još jedan primjer, ako imam 0, 1, 0, 1, 0, 1, 1. Iz oktalnog, iz binarnog, koji je to broj u oktalnom sistemu. Koristim vezu da je 2 na 3 jednako 8, dakle imam specijalnu konverziju koju mogu da uradim brže i lakše, tako da će meni 3 cifre binarnog sistema da bude 1 cifra oktalnog sistema. Ovaj broj delim u grupe oko 3 binarne cifre. Ovde treba da dopišem potreban broj 0 i sad prevodim ove cifre binarno direktno u oktalno iz pomoć tablice ili eventualno od malog računanja. Ovo je 1 puta 2 na nulti plus 2, 1 puta 2 na prvi plus 0 puta 2 na drugi. Ovo će da bude 1 plus 2, ovo je cifra 3. Ovo će da bude 1 puta 2 na nulti plus 0 puta 2 na prvi plus 1 puta 2 na drugi, ovo će da mi bude cifra 5 i ovo je 0. Tako da će ovaj broj binarni u oktalnom da mi bude 5, 3 u sistemu sa osnovom 8. E
sad ću isto ovo da radim, samo u suprotnom smeru. Broj iz oktavnog prevodit ću u binarni sistem. Dakle, konverzija oktavnog broja u binarni vrši se suprotno od konverzije binarnog u oktavni. Svaka oktavna se zapisuje s pomoć tri cifre binarnog sistema. Broj iz oktavnog sistema treba da prevedem u broj u binarnom sistemu. Koristim vezu da mi je 8 jednako 2 na 3. Odnosno, baza ovog brojnog sistema jeste stepen ovog broja, baze ovog brojnog sistema. Tako da ću svaku cifru oktavnog sistema prikazati uz pomoć 3 cifre binarnog sistema. Dakle, svaku cifru u oktavnom sistemu prikazat ću uz pomoć 3 cifre binarnog sistema. Tako ću 72 iz oktavnog da prevodim na ovaj način. Dakle, formiram tri grupe cifara, formiram grupe oko tri cifre, i sada dvojku iz oktavnog zapisujem s pomoć tri cifre binarnog sistema. Ovo je očigledno 0, 1, 0 po tablici koju smo radili ili uz pomoć sabirane stepena dvojke. Sedmica, znači uz pomoć tablice, to će da bude 1, 1, 1. Tako da je meni 72 u oktavnom, to će da bude 1, 1, 1, 0, 1, 0 u binarnom sistemu. Dakle, svaku cifru oktavnog zapisao sam uz pomoć 3 cifre binarnog. Dakle, jedna cifra oktavnog se zapisao uz pomoć 3 cifre binarnog sistema i svaku od ove 2 cifre sam zapisao uz pomoć binarnog sistema, po tri grupe binarnog sistema i na kraju sam formirao broj u binarnom sistemu. I još jedan primjer. 1, 0, 6, 5 iz oktavnog treba broj da se prevede u binarni sistem. Ovde također koristim vezu da je osnova oktavnog sistema stepen osnove binarnog sistema. Dakle, koristim vezu da je 8 jednako 2 na 3, odnosno jedna cifra oktavnog sistema zapisat će se s pomoć 3 cifre binarnog sistema. Tako ću ja cifru 1, 0, 6, 5 iz oktavnog sistema svako od ovih cifara zapisat ću uz pomoć grupe od tri cifre binarnog sistema. Po tablici ovo će da bude 0, 0, 1. 0 biće 0, 0, 0. Šestica, to će da bude, kad saberem stepene dvojke 2 na prvi i 2 na drugi, ovo će da bude 1, 1, 0. A petica će da bude 1, 0, 1 u binarnom. Na kraju formiram broj tako što sastavim ove grupe cifara. Ovo će da bude 0, 0, 1, 0, 0, 0, 1, 1, 0, 1, 0, 1 u binarnom.